Dnevniku radio televizije Novi Pazar u 7 pogledajte. Od 116 pacijenata, 90% nevakcinisanih, gotovo polovine iz Raške. Direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović za Dnevnik govori kakve su kliničke slike pacijenata. Saznajte zašto je evakuisana zgrada u centru Novog Pazara i u kakvom su zdravstvenom stanju zbrinuti stanari. Ovogodišnjim planom donacije obuhvaćeni i pčelari. O kakvoj pomoći je reč, saznajte u Dnevniku. Više o svemu u Dnevniku u 7 i na našim digitalnim platformama.